Bošnjačko nacionalno vijeće isteklo je odličnu saradnju s vladom Srbije i svim ministarstvima, osim s Ministarstvom za ljudska i manjinska prava i društveni dijalog. Prema njihovim tvrdnjama, državni sekretar Rejhan Kurtović preko tog ministarstva opstruira rad vijeća u korist stranke Pravde i pomirenja. Promjene u većini vijeća, sprovedene demokratski i u skladu sa zakonom, naišle su na proceduralne prigovore iz ministarstva, rekao je to predsjednik Bošnjačkog nacionalnog vijeća Adel Slatina na konferenciji za novinare, nakon koje je održan i radni sastanak. Danas se obraćam u ime Bošnjačkog nacionalnog vijeća kako bi izrazio zabrinutost povodom opstrukcija sa kojim se suočavamo u našem radu od strane Ministarstva za ljudska i manjinska pitanja i društveni dijalog. Od 9. augusta 2024. godine, kada je izabran novi predsjednik Bošnjačkog nacionalnog vijeća i svi organi upravljanja, više puta smo se obraćali Ministarstvu za ljudska i manjinska prava i društveni dijalog zbog toga što nam kasne rješenja o upisu registar nacionalnih manjina. Jedan dopis smo poslali 29. augusta sa zahtevom za hitan sastanak sa ministrom Tomislavom Žigmanovim radi neobjašnjivog kašnjenja rješenja o izboru predsjednika Bošnjačkog nacionalnog vijeća, svih organa upravljanja i upisa u registar nacionalnih manjina. Ranije ministarstvo bilo ekspeditivno i u svom radu izdavalo rješenja u roku samo 3-4 dana. Tada smo dobili uvjerenje iz ministarstva telefonskim putem da su rješenja gotova i da se čeka potpis ministra. Drugi dopis smo poslali 5. septembra 2024. godine, kada smo ostali i dalje bez odgovora i povratnih informacija. Naprasno, pred ovu konferenciju, kada smo je zakazali, stiglo je rješenje iz ministarstva 17. septembra o upisu promjena podataka u registar nacionalnih manjina, a zbog procedure su osporeni organi upravljanja Bošnjačkog nacionalnog vijeća. Pored dobre saradnje sa vladom Republike Srbije i sa većinom ministarstava gdje bi izdvojio ministarstvo prosvete, mnogo smo zabrinuti zbog opstrukcija ministarstva za ljudska i manjinska prava i društveni dijalog i otvoreno stavljanje na stranu stranke Pravde i pomirenja koja, kako sumnjamo, preko svog državnog sekretara u ministarstvu Rejhana Kurtovića vrši opstrukciju u radu Bošnjačkog nacionalnog vijeća. Ministarstvo, umjesto da bude servis i najbliži saradnik Bošnjačkog nacionalnog vijeća, otežava rad istog. Posle promjene u većini u Bošnjačkom nacionalnom vijeću, koje se desilo, mogu slobodno reći, na demokratski način, poštujući statut i poslovnik Bošnjačkog nacionalnog vijeća, zakon i Ustav Republike Srbije, stiže nam dopis iz ministarstva o nekakvim proceduralnim nedostacima o izboru organa Bošnjačkog nacionalnog vijeća. Tačno 36 dana od održane sednice, toliko o ažurnosti i odgovornosti Ministarstva za ljudska i manjinska prava i društveni dijalog. Ako je i bilo proceduralni propusta, trebali smo biti ranije obavješteni da što u kraćem vremenskom intervalu ispravimo propuste, a ne da se čeka blizu 40 dana, tačnije 36 dana. Mada smatramo da je sve odrađeno po poslovniku i statutu Bošnjačkog nacionalnog vijeća, mi kao ozbiljni ljudi i legalisti zakazujemo sednicu za 23. septembar Bošnjačkog nacionalnog vijeća i poštujemo sve zakone i ustave u ovoj državi. Imamo želju i spremnost za saradnju sa ministrom Žigmanovim. Prvo moramo znati da li je on adresa za saradnju ili je državni sekretar u ministarstvu Rejhan Kurtović koji se bavi uskostranačkim interesima stranke Pravde i pomirenja.